Ruska vojska će analizirati situaciju u vezi sa jačanjem američkog vojnog kontingenta u Japanu, rekao je portparol Kremlja Dmitri Peskov, komentarišući vest Wall Street Journala da Washington jača svoje vojno prisustvo u azijsko-pacifičkom regionu zbog Kine i Rusije. Ovo nije baš pitanje za Kremlj, već tema za analizu naše vojske. Ne sumnjam da će potrebna analiza biti sprovedena, kratko je prokomentarisao Peskov. Ipak, on je govoreći o odnosima sa Tokijom istakao da Japan pokušava da vrši pritisak ne samo na Rusiju, već na one koji žele da uspostave kontakt sa Moskvom. Portparol je time objasnio zbog čega Kremlj neće održati sastanak sa japanskim poslanikom Muneo Suzukijem, koji je juče doputovao u Moskvu. On će u Rusiji biti do 31. jula, a u planu su sastanci sa predstavnicima MSP-a Rusije. Kako pišu RIA Novosti, Suzuki je iskusan političar sa stažem dužim od 40 godina, a u Japanu je poznati kao političar koji se zalagao za razvoj odnosa sa Moskvom.